Na gradskom stadionu u Jagodini odigrane su dve selektivne utakmice mladih igrača fudbalskih saveza regiona Istočne Srbije i Vojvodine. Reč je o fudbalerima rođenim 2000. i 2001. godine. Nešto više o tome rekao nam je koordinator instruktorske službe Milan Đuričić. Ovo su utakmice koje mi praktikujemo tokom cele godine između regiona, Vojvodina, Beograd, Zapad i Istok. Jedna od utakmica je i ova danas koja pokazuje da generalno mi imamo izuzetno talentovanu decu. Danas je na programu generacija 2000. To je ova utakmica i pre toga je bila utakmica 2001. Mislim da mogu svi biti zadovoljni sa decom koja se igraju, to je najbitnije za nas. A ovo što mi pratimo je njihov talenat koji je evidentan, koji treba usmeravati naravno i mislim da ćemo u narodnom periodu pokazati da su reprezentacije buduće omladinske biće pune igrača koji zadovoljavaju evropski kriterij. Kako ste zadovoljni uslovima koje ste zatekli ovde i kada reč o Jagodinskom gradskom stadionu? Pa dobro, Jagodina kao fudbalski klub ima uslove odlične, rekao bih fantastične, ali jedna činjenica koju bi ja pohvalio je retko ko hoće da da glavni teren da se ovakve utakmice igraju. Jagodina pokazuje da u konceptu nekom svom ima opredelenje ka svojoj školi, a ovim primjerom je pokazala svim klubovima u zemlji kako treba da se radi konačno. Ova deca će odneti svoje utiske u konkretno sad iz Vojvodine i gradova Istočne Srbije, odakle su došli da su igrali na glavnom stadionu Jagodine i to je za njih jedan veliki stimulans i još jednom veliko bravo za ljude koji vode klub. U selekciji Saveza regiona Istočne Srbije našla su se i 4 mlada igrača Jagodine. To su Aleksa Milojević, Nikola Terzić, Nikola Obradović i Jovan Živković.